Moje ime je Slađana Anđelković i članica sam udruženja Etno kuća Pavlićević iz Kormana, okolina Aleksinca. U današnjoj emisiji gledat ćete šta je najbolje za srpsko seosko domaćinstvo, a to je udruživanje i zajednički rad. Skup na temu uloga i značaj stočarstva u razvoju agrara, očuvanju sela i obezbeđenju stanovništva hranivima animalnog porekla održan je u svečanoj sali Srpske akademije nauka i umetnosti, a razmatrani su aktuelni problemi stočarske proizvodnje i plasmana, kao i mogući načini njihovog prevazilaženja. Punom saradnjom do održivih rešenja, poručio je ministar za brigu o selu Milan Krkobabić na otvaranju naučno-stručnog skupa posvećenog stočarstvu u organizaciji Akademijskog odbora za selo i dodao jasno izražena politička volja, optimalna finansijska sredstva i znanje kao ključni resurs preduslovi su za iznalaženje adekvatnih i održivih rešenja za aktuelne izazove, razvojne, privredne i opšte društvene. Na skupu su učestvovali i članovi Srpske akademije nauka i umetnosti i resornih instituta, profesori poljoprivrednih fakulteta i drugi eminentni stručnjaci iz ove oblasti, ali i direktori zadruga. Predstavnici poljoprivrednika u Srbiji zatražili su juče da Republička direkcija za robne rezerve pre žetve objavi da će kupiti 300.000 tona pšenice iz Novog Roda, što bi povećalo tražnju i podiglo cenu pšenice na tržištu, koja je za 12 dinara po kilogramu niža od cene na evropskim berzama. To je posle sastanka sa predstavnicima Ministarstva poljoprivrede i trgovine, Privredne komore Srbije, Unije pekara i Udruženja žita Srbije za Betu izjavio potpredsednik Udruženja poljoprivrednika STIG Milan Marković. Dodao je da je dogovoreno da se njihov predlog razmotri, kao i zahtev da se prolongira otplata duga proizvođača firmama koje su prošle godine kreditirale kupovinu semenske pšenice i inputa. Kako se navodi u saopštenju koje potpisuje predsednik Udruženja proizvođača mleka Šumadije i Pomoravlja Slobodan Vidojević, Ministarstvo poljoprivrede je odgovorilo Udruženju proizvođača mleka Šumadije i Pomoravlja da će isplata premije za mleko poljoprivrednim proizvođačima koji su po prvi put stekli pravo na ostvarivanje premija za mleko posle ukidanja minimalnih predatih količina početi za 10 do 15 dana, a da će svaki proizvođač mleka, bez obzira na predatu količinu mleka u prvom kvartalu, ostvariti pravo na premiju za mleko u iznosu od 15 dinara. U svečanoj sali grada Leskovca održana je konferencija za medije na kojoj je javnost obaveštena o raspisivanju konkursa za dodelu podsticajnih sredstava poljoprivrednicima. Detalje konkursa predstavio je Dejan Ranđelović, predstavnik budžetskog fonda za razvoj poljoprivrede preko kojeg grad raspisuje konkurs. Konkurs obuhvata mere kao što su investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, podršku za bušenje bunara u funkciji navodnjavanja dubine do 100 metara, prečnika 80 do 300 mm, podršku za zaštitu geografskog porekla proizvoda, podršku za udruženja sa teritorije grada Leskovca koje imaju u planu učestvovanje ili organizovanje manifestacija, sajmova, izložbi. Konkurs je raspisan u periodu od 1. juna i trajeće do utroška opredeljenih sredstava, a najkasnije do 21. juna ove godine. Gradonačelnik grada Leskovca Goran Cvetanović najavio je da će dodela subvencija poljoprivrednicima ove godine biti organizovana ranije, dok će za podsticajna sredstva i organizaciju manifestacija poljoprivrednog karaktera biti izdvojena suma od 66,5 miliona dinara. Privredna komora Srbije pozvala je zainteresovane kompanije da se prijave za posetu privredne delegacije Keniji od 3. do 8. septembra ove godine. Cilj posete je, kako je navedeno u saopštenju, da domaće kompanije upoznaju prilike na kenijskom tržištu i da se povežu sa potencijalnim poslovnim partnerima, a rok za prijavljivanje je 20. jun putem e-maila afrika@pkrs.rs. U fokusu posete su sektori poljoprivrede, prehrane, turizma i ugostiteljstva, ali mogu se prijaviti i zainteresovane kompanije iz drugih segmenata poslovanja.
Za kompanije iz sektora poljoprivrede, prehrane i ugostiteljstva, između ostalog, planirana je poseta sajmu Kenyan Food Event od 5. do 7. septembra u Nairobiju, jedinoj izložbi koja okuplja profesionalce iz celog istočnoafričkog lanca snabdevanja hranom i pićem. Državna sekretarka Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Ivana Popović prisustvovala je 4. po redu sajmu lekovitog začinskog ukrasnog bilja, pčelinjih proizvoda i gljiva Balkan Eko Fair koji je održan u Vranju. Ona je obišla štandove izlagača, a nekima i ponudila da posete ministarstvo i čuje njihove predloge, zahteve i potrebe. Prvo bih rekla da je grad Vranje grad koji uvek ima tako toplu dobrodošlicu i ja zaista volim da dolazim u Vranje, jedan grad derta, grad strasti, strast pokazujete prema svemu i tako vidimo i na ovoj manifestaciji da je zaista veličanstvena organizacija, jako puno izlagača, dopalo mi se što imamo i iz različitih zemalja, ljude koji su došli, koji su zainteresovani i to nam govori da je ovo upravo tema koja je važna, koja je interesantna ljudima i nešto na čemu treba da radimo u narednom periodu i drago mi je što sam čula i od gradonačelnika i od organizatora da su izvukli bilje lekovito i začinsko kao posebnu manifestaciju sa ciljem da upravo taj segment poljoprivrede istaknemo u narednom periodu. Državna sekretarka je istakla da je gajenje lekovitog bilja isplativa stvar i pozvala mlade da razmotre ideju da se bave upravo ovom granom poljoprivrede. Meni je žao bilo što sam morala da vidim da imamo samo 1% naše obradive zemlje koja se bavi ovakvim lekovitim i začinskim biljem, ali jeste vrlo isplativa stvar i jeste vrlo interesantna i ja bih preporučila mladim poljoprivrednicima koji tek ulaze zapravo ozbiljno u taj posao, da počnu i da razmotre bavljenje lekovitim i začinskim biljem, jer smatram da je to izuzetno dobra stvar i jeste budućnost. Mi u tradiciji našoj imamo negde utkano i to samoniklo bilje da se bere i mi smo to negde učili od naših baka i deka, a to znanje da prenesemo na mlade generacije i imat ćemo sigurno zdravu budućnost naše zemlje. Cilj sajma Balkan Eko Fair je upoznavanje sa blagodetima prirode kroz promociju raznih proizvoda iz oblasti biljne medicine, koja predstavlja tradiciju Balkana i njegovo zeleno bogatstvo. Na Novosadskom sajmu poljoprivrede koji je održan po 90. put promovisan je i sajam u Bijeljini Interagro 2023, međunarodni sajam poljoprivrede, lova, ribolova i ekologije. Interagro 2023 ove godine održava se po 21. put i to u periodu od 20. do 22. septembra. Prošle godine na sajmu u Bijeljini predstavilo se 146 izlagača, a ove godine se organizatori nadaju još većem broju, pre svega zahvaljujući promociji i marketingu. Prošle godine je bio 20. jubilarni sajam i naredni poljoprivredni sajam lova, ribolova i ekologije, prvi put ekologije 2022. godine, gdje, kako ste rekli, bilo 146 izlagača i zajedno jedan impozantan i ogroman sajam sa preko 10.000 posjetilaca. 10 i 12.000 posjetilaca otprilike je bilo, a 21. godina je normalno način i želja naša se taj stepen podigne za bar malo više i sigurno će biti blizu 200 izlagača i uprava društva generalno, znači rukovodstvo samog sajma Interagro radi na tome da proširimo naš krug izlagača, prije svega izlagača iz zemalja Evropske unije, što nam je veoma bitno. Prošle godine prvi put smo imali zemlju partner. Zemlju partner je bila zemlja Sjeverna Makedonija, Republika Sjeverna Makedonija sa svojom privrednom komorom i sa svojim izlagačima. Također moram da pomenuti naš dugogodišnji partner je Privredna komora Republike Srpske koja je udarila temelje našem sajmu, kao što rekao ste, ove godine 21. poljoprivredni sajam i mi ćemo zaista u nekom narednom periodu nastaviti, znači da radimo na tome da poboljšamo naš sajam. Šta je Novi Sad za Republiku Srbiju, to je sajam Interagro za Bosnu i Hercegovinu, kaže Boban Jovičić, izvršni direktor ekonomsko-pravnog sektora akcionarskog društva Grad, društva koje je organizator međunarodnog sajma Interagro 2023. Tako da ćemo u narednom periodu omogućiti našim poljoprivrednim proizvođačima da imaju uvid u ogroman izlagački prostor, prije svega poljoprivredne mehanizacije, što je njima najbitnije, ali naravno znači unutrašnji izlagači, taj unutrašnji prostor koji je veoma bitan za prije svega određene proizvođačke kuće koje se proizvode do mlijeka, proizvoda, znači od brašna, tjestenina, nije bitno, ali generalno mi smo sajam, jedan sveobuhvatan sajam koji je baziran na poljoprivredi, ali tu ima realne privrede i turizma, i ekologije, i lova, i ribolova
i opet kažem, mi smo jedini sajam tog tipa u Bosni i Hercegovini. Jovičević je pohvalio Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, koje je shvatilo ulogu sajma u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini i koje pomaže sajam u finansijskom delu kako bi bio i veći i posećeniji, za što realno ima dosta prostora. Na nedavno završenom Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu, između ostalih predstavile su se i kompanije, kako iz Srbije, tako i iz zemalja okruženja. Jedna od kompanija koja dugi niz godina uspešno radi jeste i Dominus iz Kragujevca. Ova kompanija je generalni uvoznik i distributer čuvenog konjaka Skenderbeg koji se proizvodi u Tirani. Ovaj posao radim zadnjih 8 godina. Ideja je bila mojih prijatelja, odveli smo do Tirane, tako smo počeli iz nule. Eto, došli do toga da razvili smo jednu lepu mrežu na teritoriji Srbije. To je jedno čuveno piće gde mogu da kažem da Albanija je poznata baš po Skenderbegu. Znači dugih niz 80 godina. Konjak Skenderbeg je nadaleko poznato i visoko kotirano alkoholno piće. Njegova proizvodnja počela je pre 80 godina u agroindustrijskom kombinatu Ali Kelemendi, u sklopu koga je radila fabrika konjaka Skenderbeg. Karakteristike: ukus, jedinstven ukus i veoma je pitak. Ajde, najkraće rečeno, i aromatičan. Evo, ovde na sajmu baš je bila i zainteresovanost velika, gde je bila degustacija od prvog dana. I vidi se zadovoljstvo ljudi koji su degustirali tu. Konjak se retko pije kao aperitiv, a u većini slučajeva konzumira se kao dižestiv i to, kako kažu ljubitelji ovog pića, uz nekoliko zrna kafe. Mogu reći da u Beogradu dugi niz godina distributer za teritoriju Beograda je Zalb, kompanija Zalb sa svojim trgovinama po Beogradu, koji se zovu Gral i Neretva, jedna od dobrih partnera je Neretva Commerce iz Beograda. U Novom Sadu je Faraon. Za teritoriju Novog Sada ovaj Faraon izuzetno dobro radi. Prema rečima Ismeta Rušitija, predstavnika kompanije Dominus iz Kragujevca, konjak Skenderbeg je uvek rado viđeno piće na srpskim trpezama, ali i u marketima, a sve zahvaljujući isključivo njegovom kvalitetu. Opština Pantelej proslavila je gradsku slavu, a u okviru nje se već 10 godina unazad organizuje tradicionalna manifestacija Pitijada. Idejni tvorac i pokretač manifestacije je Aktiv žena Niš, na čijem je čelu predsjednica Ljubinka Stanišić. Cilj nam je bio da radimo na socijalizaciji žena, da ih izvučemo iz kuće, da pokrenemo njihovu kreativnost u izradi pita, jer nemamo neka striktna pravila, važno da je pita, a kasnije sve te eksponate koji su izloženi na ovoj manifestaciji mi darujemo udruženju dece sa Downovim sindromom i mentalnim poteškoćama. Na manifestaciji se pripremaju sve vrste pita, kaže predsjednica udruženja Stanišić i dodaje da se svake godine može probati nešto novo, neka nova kombinacija jer su žene itekako kreativne. Sve vrste pite, od sukanih kora, gotovih, kisele, znači nije važno koja je pita, važno da je pita, jer time radimo na kreativnosti naših izlagača, da prave kombinacije o nemogućeg, što bi rekli, jer svake godine se pojavi po nešto neobično. Ove godine, na primjer, pita sarma, kiselog kupusa, koje je sav taj fil i sve to što se koristi za sarmu je uvijeno u kori. I vrlo lepo i ukusno je. Pored Aktiva žena Niš, manifestaciju Pitijada organizovala je i opština Pantelej u saradnji sa Domom učenika srednjih škola. Uz bogat kulturno-umetnički program, posetioci su mogli da degustiraju pite koje su pripremljene za ovu priliku.
Rožanstvo je udaljeno 15 km od centra Zlatibora i do njega se stiže regionalnim putem za Sirogojno. Nalazi se na prosječnoj nadmorskoj visini od oko 800 metara i ima oko 450 stanovnika koji se uglavnom bave poljoprivredom. Kroz selo protiče reka Prištavica, na čijoj se desnoj obali nalazi jedna od najlepših pećina u Srbiji, Stopića pećina. Pećina je dobila ime po zaseoku Stopići, a prve pisane podatke o njoj nalazimo u zapisniku Srpskog geološkog društva iz 1901. godine, dok je prva speleološka istraživanja obavio naš veliki istraživač i tvorac naučne speleologije, čuveni Jovan Cvijić. Stopića pećina je rečna pećina dugačka 1691,5 metara, kroz koju protiče Trnavski potok, a čine je 5 celina: Svetla dvorana, Tamna dvorana, Velika sala sa kadama, Kanal sa kadama i rečni kanal. Krečnjački sloj u pećini datira iz perioda Trijasa i debeo je preko 100 metara. Turistički deo pećine ima nekoliko atraktivnih elemenata kao što su prostrani ulaz, otvori na tavanici, dugure, Siparska kupa, Pseće groblje, vodopad, izvor života i niz bigrenih kada. Impresivni ulazni otvor, visine 18 metara, nalazi se na nadmorskoj visini od oko 711 metara. Zaštitni znak pećine predstavljaju bigrene kade, udubljenja oivičena kamenim zidovima, vijugavim, rumenkastim naborima, u kojima se nakuplja voda i kaskadno se preliva, stvarajući slapove. U rečnom kanalu pri većim vodama formira se jedinstven vodopad visine 9,44 metra, koji je simbolično nazvan Izvor života. Ovu zlatiborsku atrakciju možete posjetiti tokom cele godine, svakog dana u okviru radnog vremena pećine. Opština Čajetina započela je projekat istraživanja vodnih resursa na čitavoj teritoriji, jer prema ranijim istraživanjima Zlatibor leži na jezeru geotermalnih voda. Prva istraživačka bušotina postavljena je u Banji Vapa i već na dubini od 30 metara sonda je pronašla veće nalazište vode. Analizom vode utvrđena je dominacija hidrokarbonatnog iona uz dominaciju kalcijuma. Termalni izvor Banja Vapa je kaptiran i termalne vode iz sabirnog rezervoara ističu na 4 kaptaže koje imaju po 2 lule. Banja Vapa u ovom kraju poznatija je kao Tošina banja. Ona je veoma pogodna za očna i kožna oboljenja. Temperatura joj je 18 stepeni preko cele godine. 70. godina prošlog veka ovde je započeta izgradnja turističko-banjskog kompleksa, ali je gradnja nažalost prekinuta smrću vlasnika Toše Lazovića. Planirana je izgradnja velikog objekta sa izgledom dvorca, mala crkva, banjski vrtovi i kupatila, ali ni jedan od planiranih objekata nije do kraja završen, ali u skorijoj budućnosti se očekuje rekonstrukcija kompletnog kompleksa. U selu se nalazi mlekara Biljana Krin. Prvobitno je otvorena za otkup svežeg mleka od individualnih proizvođača i dalju distribuciju, ali kasnije su počeli i sa pravljenjem mlečnih proizvoda. Mleko se otkupljuje isključivo od poljoprivrednika okolnih sela, a prvobitno su u mlekari radili samo članovi porodice, da bi se zbog povećanog obima posla zaposlili i dodatni radnici. U mlekari je napravljen i degustativni centar u kome posetioci mogu da vide proces pravljanja, probaju i kupe proizvode iz mlekare, kao što su mladi i zreo sir u kriškama, polumasni i punomasni sir, kajmak, paprika punjena pavlakom i flaširana surutka.
Pored smeštaja u 3 seoska domaćinstva koji u svojoj ponudi imaju 9 ležaja, u selu se nalazi i dečije odmaralište Bela Breza. Okruženo je nepreglednim proplancima koji pružaju idealne uslove za odmor i rekreaciju dece predškolskog i mlađeg školskog uzrasta. Odmaralište posjeduje 240 ležaja.